Kompanija Eko-Unija SN, osnovana 2012. godine, proslavila je 10 godina uspešnog poslovanja. Ova inovativna i društveno odgovorna kompanija jedan je od lidera na srpskom tržištu kada je u pitanju reciklaža, kao i sakupljanje, obrada i plasman neopasnog otpada. Glavna snaga privrednog društva Eko-Unija SN je tim visoko kvalifikovanih profesionalaca koji pokrivaju sve terenske operacije, trgovinu, nabavku, prodaju, logistiku, marketing i finansije. Eko-Unija je za 10 godina apsolutno napravila neverovatan rezultat u branši, ne samo u Srbiji, već u regionu i šire. I sada smo se potpuno konsolidovali. Sljedećih 10 godina je zadatak da nastavimo dalje rast i razvoj i da budemo lideri u regionu, da poštujući ekološke standarde, brigu o zaposlenima i zajednicu u kojoj poslujemo. Želimo postavimo standarde za sve kompanije iz branše. Ja sam u Eko-Uniji već pune 3 godine i iskustva su vrlo pozitivna, u smislu vrlo izazovan rad, kako firma napreduje i razvija se. Na finansijama je ogroman izazov da to isprate, što, složit ćete se, je vrlo zahtevno i vrlo ozbiljno, mora se pristupiti svemu tome. Počasni gost obeležavanja decenije rada Eko-Unije bio je predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Čestitavši jubilej, istakao je da se raduje proširenju biznisa kao i dugogodišnjoj uspešnoj saradnji. Stara Pazova, prepoznatljiva po privrednom ambijentu, uvek raspoloženi, izađemo u susret svim privatnim preduzetnicima, kompanijama, jer od razvoja privrede zavisi razvoj naše opštine. Kompanija trenutno broji 130 zaposlenih, a direktor Eko-Unije Aleksandar Milović istakao je da je u planu zapošljavanja još 50 novih lica do kraja godine. Prvo bih se zahvalio opštini Stara Pazova i drago nam je što se nalazimo kao sjedište firme Eko-Unije u Staroj Pazovi, jer smo tu naišli na široku ruku od strane lokalne samouprave. Moramo se pohvaliti za ovih 10 godina Eko-Unija je postala jedan od lidera na tržištu Srbije vezano za reciklažu. Prvenstveno, znači, taj program upravljanja otpadom tu smo, znači, uspostavili vezano za sakupljanje, za transport, za rušenje tih građevinskih objekata, starih fabričkih postrojenja, kao i za sam sistem obrade, znači, tog istog. Postali smo lideri. Kompanija Eko-Unija SN nastoji da izgradi zdravu budućnost i zajedno sa svojim partnerima doprinosi jačanju svesti o značaju smanjivanja količine otpada koji svaki pojedinac napravi.